On se lako uklapa u svaki prostor. Jednostavnim dizajnom osvojio je svijet prije 200 godina, a na tom je tronu ostao do danas. Upoznajte Tonet stolac. I danas se proizvode i koriste isti stolci kakvi su bili i u prvom katalogu. Ono što se danas nekako govori o nekom tonet namještaju, to je zapravo namještaj od savijenog drva, a sam naziv je dobilo po samom ovom autoru, odnosno majstoru Mihaelu Tonetu, koji je zapravo inaugurirao i samu tehniku, odnosno primijenio i usavršio tehniku savijanja drva za izradu namještaja, između ostalog, ali isto tako bio je revolucionaran i u tome što je de facto stvorio temelje i u praksi proveo serijsku masovnu proizvodnju namještaja u tvornicama. Svaki model stolca označen je serijskim brojem, a jedan od njih je dizajnerska ikona. Broj 14, koji je najprodavaniji stolac uopće, jer je od kada je stavljen u proizvodnju i na tržište, a to je bila 1859. pa do 1930. prodan čak u 50 milijuna primjeraka, a još se i dan danas isto proizvodi. A što je bilo bitno? Da se taj stolac i kasniji mogao i transportirati i skladištiti vrlo ekonomično i jeftino, zato što je u jedan sanduk veličine metra kubičnog stalo čak 36 primjeraka te stolice. Stolac se može rastaviti na 6 dijelova i lako se spaja vicima uz priložene upute. Prava revolucija u to doba. Bio je to kvalitetan i jeftin proizvod najprije male radionice, a kasnije tvornice u Beču. Prva asocijacija na tonet namještaj jesu kavane. Prvi model koji je izrađen upravo za kavanu bio je ovakav. Kasnije prodavan pod serijskim brojem broj 4. I izrađen je za bečku kavanu, kafe Daum, još daleke 1849. odnosno 50. godine. Kao što i ovdje vidimo, sve karakteristike oblikovanja su tu prisutne. Od savijenog drva preko sjedala izrađenog od pletene trske, što je bio jedan od najčešćih varijanti izrade stolica namještaja od savijenog drva. Ovi stolci iz savijenog drva iz fundusa Muzeja za umjetnost i obrt brižno se čuvaju kao primjerci prve masovne proizvodnje namještaja. Tvrtka Gebrüder Tonet je imala zapravo monopol do 1869. godine. Oni su to patentirali. Međutim, nakon toga počinje osnutak niza tvornica već tada, tako da postoji podatak da je tamo oko 1893. bilo 51 tvornica već, a možda i više. Tonetovi najveći konkurenti, kasnije partneri, braća Kohn, idu korak dalje pa angažiraju poznate arhitekte tog doba i tako se anonimna proizvodnja pretvara u dizajnersku. Nastaju naslonjači za ljuljanje, stolići za serviranje, garniture za sjedenje. Dio su svjetske, ali i naše kulturne baštine. Tijekom cijeloj ove povijesti mnogi arhitekti su i koristili u svojim interijerima upravo taj namještaj od savijenog drva, od klasika svjetskog dizajna kao što je Mies van der Rohe ili Le Corbusier. A s druge strane mi imamo ovu našu povijest. Nažalost, ove tvornice danas više ne djeluju. Varaždinska tvornica više ne radi, ali njihovi stolci i dalje krase razne interijere. Zahvaljujući svom dizajnu ne izlaze iz mode, između ostalog, zato što su zahvalne za preuređenje. Tonet stolci imaju taj nekakav klasičan izgled, vrlo jednostavan i može se uklopiti u bilo koji interijer. Izuzetno su popularni već zadnjih 10 godina, ali ajmo reći zadnje 3 godine su totalni hit. Za to su prije svega zaslužne skandinavske blogerice, Instagram influencerice, znači koje ih jako puno koriste u prostoru. Bitno je naglasiti da možda pogledate na tim stolicama da li imaju ovakvu naljepnicu. Možda to je čak i neki proizvod varaždinske tvornice ili možda osječke tvornice Ivo Marinković koja je isto tako radila, imala je dugu tradiciju. I dakle, nama je to dragocjeno da onda bude i sačuvano u nekakvom, možemo to tako reći, originalnom stanju.
Tonet stolac je dizajnerski klasik, toliko inovativan da je i dalje poželjan u suvremenim interijerima.